Današnji susret predsjednika SDA Sulejmana Tihića i visokog predstavnika Evropske unije Javiera Solane u Briselu bio je za protokolarne susrete neobično dug, ali, kako kaže Tihić, i krajnje neophodan. Došao je iz Sarajeva sa strahom da je Unija, poručujući kako je sada sve u rukama BH političara, okrenula leđa zemlji u najtežem trenutku. Nakon današnjih razgovora moj strah je razbijen. Oni su jasno rekli da će Evropska unija zajedno sa Sjedinjenim Američkim Državama ostati u butmirskom procesu i da će nam pomoći u rješavanju ovih problema, da evo sa svoje strane daju osim dobrog i korektnog paketa i stimulanse u formi ukidanja viza za građane Bosne i Hercegovine od 1. januara, odnosno 1. septembra 2010. godine, zatim mogućnost aplikacije do nove godine za članstvo, za kandidatski status u Evropskoj uniji i 3. ubrzani put u NATO MAP program 2020.